Da plače, klobučen kiseljac. Sad ne se pi, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina, u tišini jedna njiva. U toj njivi obeharalo stablo, Bosna zim po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima bosanca, kad bosanac sliže na počnjak, on polako spušta glavu na zemlju, da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku. Majka se popne na brdo iznad pruge, pa mahne mašinovođi. Majka mahne mašinovođi, a lokomotiva brisne. Bosna ima kuću. U kući živi starca. Njena smije, a eto dženetu. Izuj obuću kada prelaziš. Koronu, glinu, savu, drinu. Operi noge u rijekama, Bosna je čilimom zasnije.